رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Svaka zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, salavat i selam na njegovog miljenika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegove časne ashabe, njegovu časnu porodicu i sve oni koji ga slijedi u dobro do sudnjega dana. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammed. Prije svega hvala te što sam malo zakasnio, desilo se ne onako kako čovjek planira, nego onako kako Allah odredio i sve se tu vrši po Allahovi naredbi i odredbi. I da vas Allah nagradi kada ste odvojili svoje vrijeme i potrudili se da dođete u ove prostorije, mjesta koje Allah subhanahu wa ta'ala voli. Mjesta koje Allah voli. Da vidi grupu vjernika kako se druže zajedno i spominju Allaha. Govori o Allahu, veličaju Allaha, hvali ga i spominju njegovog najodabranijeg poslanika, najodabranije biće Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I kako izučavamo njegove kuranske ajete. Allah Đelešanuhu je objavio Kur'an da bi ga učili, čitali, proučavali, izučavali njegove ajete. I na taj način uzimali pouke i poruke iz tih kuranskih kazivanja, to iz kuranskih ajeta Allahovog govora. I primjenjivali ta kuranska kazivanja, te kuranska značenja i događaje u našim životima. Pored Kur'ana imamo sunnet Allahovog poslanika, jer da nema sunneta ne bismo mogli značenje Kur'ana. Jer Allah Đelešanuhu kaže وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ i obavljajte namaz. Imalo objašnjenje u Kur'anu. وَآتُوا الزَّكَاةَ i dajte zekat, izvojite svojih imetaka zekat. Imalo objašnjenje? Nema. Znači sunnet je komentar Kur'ana. Kad je Ajša radijallahu anha bila upitana kakav je život bio Allahovog poslanika, šta je rekla? Njegov život je bio Kur'an. On je Kur'an koji je hodao zemljom. To je svaki kuranski ajet primjenjivao u svom životu. Primjenjivao u svom životu. I svako iskušenje koje se zadesi jeste da bi te Allah podigao tvoj stepen. A nema iskušenja u životu jednog čovjeka ili nekog od nas, a da to iskušenje već Allahov poslanik nije proživio ili sličnu takvu situaciju. Zato je on naš uzor, usve. Kaže Allah Đelešanuhu لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi doista u Allahovom poslaniku imate najljepši primjer, najljepši uzor. Kako se odnosi sa ljudima, kako sa drugima, kako u ratu, kako kao predsjednik države, kako sa bolesnim, kako sa onim. Kaže, nema iskušenja koje je nekog od nas zadesilo, a da ga Allahov poslanik nije proživio. Poslanici prije Allahovog poslanika su imali određena iskušenja, a Allahov poslanik imao sva ta iskušenja. Zašto? Da bi on nama bio uzor kad nas zadesi takva situacija.
Da znamo kako ćemo se ponašati u takvoj situaciji. Zato je važno da proučavamo Kur'an, kuranski ajet, sure koje uobičajeno učimo na namazu, da znamo njihovo značenje, da znamo tefsir tih ajeta, kako bi osjetili slast u namazu. I kako bi naravno izvukli pouke i poruke za naš život koji živimo na ovom dunjalku, koji je život nimalo nije lak. Svi to dobro znamo. Ali Allah dželešanu nas podučava, pokazuje nam i daje primjere iz prijašnjih naroda kako bi poruku i pouku izvukli i daje nam smjernice u kojem pravcu da idemo kako bi dostigli šta? Allahovo zadovoljstvo. Stoga, koliko volimo Allaha, a nema tog čovjeka kad bi ga upitao voliš li Allaha, naravno da bi svi odgovorili volimo. Koliko volimo Allaha, dokaz je koliko se družimo sa Allahovom knjigom. Koliko je iščitavamo. A ono što nas više približava našem Gospodaru jeste iščitavanje kuranskih ajeta i razmišljanje o Kur'anu. Odnosno, iščitavanje tefsira njegovih ajeta. Jer to nije običan govor. To je govor Gospodara svih svjetova. To je što nas približava više Allahu dželešanu. Jer ne možemo osjetiti slast u namazu kao onaj koji zna tumačenje tih ajeta i zna razlog zbog čega je spuštena određena sura, zna razlog zbog čega je spuštena određena ajet. Može nikako biti naš njegov namaz isti. Vidjet ćete ako bude nakon ovih kazivanja i govorenja o tim prijašnjim narodima i događajima, kuranskim ajetima, ajete koje budete koristili u namazu i znate njihovu historiju, znate kako su spušteni, na kojem mjestu, zašto je spušten, vidjet ćete kako namaz ima drugačiju slast i uživanje. Ova sura koja je večeras pred nama je 105. sura u Kur'anu po redoslijedu. Imamo da je Fatiha prva, a suratu Nas zadnja po redoslijedu. Ova sura je 105. sura. I ima 96 harfova. A Allahov poslanik, kako je došlo u hadisu od Abdullah ibn Mas'uda, kaže za svaki proučeni harf jedna nagrada koja ima vrijednost 10 sevapa. Minimum. Ali ne kažem elif, la, mim da je jedan harf. Nego kažem elif je harf, lam je harf, mim je harf. Pa ovdje u ovoj suri koji bude učio na 960 odmah sevapa na svom mizanu. A to je sura, mekanska sura, koja je objavljena prije hidžri, a te sure su imale za značaj, za važnost, učvršćavanje imana, učvršćavanje srca muslimana u tom periodu. A to je suretul Fil, odnosno u prijevodu što znači slon. Ko su vlasnici slona i kako je Allah postupio s njima i šta će se dogoditi sa vlasnicima slona, ćemo vidjeti ako Bog da u našem večerašnjem izlaganju. Pa poslušajmo priču čovjeka koji se zvao Abraha el-Habeši, abesinski vladar, veliki vojskovođa, Jemensko carstvo bilo je pod njegovom kontrolom. Nije volio to što iz čitavog svijeta ljudi odlaze u Meku da hodočaste Kjabu. To mu je toliko smetalo. Pokušavao je na svaki način
da odvrati ljude od odlaska njihovog prema Mekki. Jedno od toga jeste izgradio je građevinu, a oni su bili kršćani, Ehlul Kitabije. Izgradio je građevinu koja je ličila na današnju crkvu, veliku građevinu, od zlata, dragulja, koja se dobila ime Kulejs. Dobila ime Kulejs. Htio je na taj način da privuče ljude, da dolaze u njegovo mjesto i hodočasti njegovu građevinu i na taj način dobije veliki profit svom narodu i sebi. Jer vrijeme hadža, vrijeme hodočašćenja Kjabe je donosilo Mekenlijama veliku zaradu. Bili trgovci. I htio je to da usmjeri u Jemen. Ali nije znao taj siroma, taj miskin, možemo nazvati. Jako je bio veliki vojskovođi, kralj. Nije znao da ta građevina u Mekki, Kaaba, da je to Allahova kuća. Da je izgrađena po Allahovoj naredbi. Da je izgrađena po Allahovoj naredbi. Sagradio je Ibrahim a.s. na temeljima koje je već postavio ko? Adem a.s. Allah Đelešanu kaže وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ. I kada smo pokazali Ibrahimu mjesto gdje je hram, znači već imaju mjesto gdje će graditi temelje hrama, odnosno Kjabe. A te temelje uzdiže ko? Ibrahim a.s. i njegov sin Ismail. I Allah Đelešanu kaže وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. I dok su Ibrahim i Ismail temelje hrama podizali, govorili su Gospodaru naš, primi od nas, jer ti uistinu sve čuješ i sve znaš. Znači, Ibrahim a.s. i njegov sin Ismail su podizali temelje Kjabe. A Kjaba je prvi hram koji je podignut na zemlji. Dokaz, kuranski ajet. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. I prvi hram sagrađen za ljude, namijenjen za molitvu, jeste onaj u Mekki, blagoslovljen je oni putokaz svjetovina. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao koji je prvi hram sagrađen na zemlji, pa je rekao Mesdžidul Haram, Kjaaba. A zatim koji drugi, pa je rekao Mesdžidul Aqsa. A kem bejnehuma, a koliko između njih? Kal 40 sene. Kaže, između njih je razlika 40 godina. Znači to hram Kjaaba je Allahova kuća, izgrađena po Allahovoj naredbi, ali Ebraha, taj miskin, siromah, nije znao da je to Allahova kuća. Kaže, pa se naređuje Ibrahimu a.s. da pozove ljude na hadž. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. I pozovi ljude na hadž, pa će ti dolaziti pješki na kamilama iznurenim iz dalekih pridjeva. Kaže Ibrahim a.s. dolazili do njih, Gospodar.
kaže ti pozovi, a na nama je da prenesimo. Allah dželešanu učinio da svako srce muslimana čezne gdje? Za Meku. Da ide u Meku, da učini hadž ili umru, da tavaf ili Kjabe. A Ebraha šta radi? Kad je izgradio tu građevinu Kulejs, šalje u svaki grad, u svakom mjestu svog izaslanika da pozove ljude da dođu i da ne idu više u Meku. Međutim, niko se nije odazivao. Šta više, Arapi se ismijali kada su čuli za to. I tako jedna grupa mladića odlučuje da ide u Jemen, da vidi tu građevinu. Dok u drugom tefsiru piše da je jedan mladić otišao. Odlazi u tu građevinu i vrši nuždu. Kad je Ebraha saznao za to i ko je to uradio, obznani rat. Do te mjere se naljutio da obznani rat protiv stanovnika Mekke i da će srušiti Kjabu sa lica zemlje. I tako ljudi više nikada neće imati razlog da idu u Meku jer neće više Kjabe postojati. Opremi vojsku. Ali ono čime se njegova vojska odlikovala jeste postajanje slonova u toj vojsci. Što nije bilo uobičajeno za ratovanje u to vrijeme. Arapi nikad možda dotad nisu vidjeli slona. Mufesiri, Kesiri, drugi, u jednom tefsiru piše da je bio jedan slon veliki, zvani Mahmud, dok u drugom tefsiru piše da su bila 4, drugom 8, 12, dok neki navode da je bilo 1000 slonova, a među njima jedan najveći koji se zvao Mahmud. Vojska Ebrehe je brojala 60.000 vojnika. Subhanallah. Kada su Arapi doznali za njegove namjere, za njegove ciljeve, gdje su uputio da sruši Kjabu sa lica zemlje, izašli su okolna sela, okolni stanovnici Jemena, koji su bili Arapi, izašli su pred njega da se suprotstavi. Međutim, svaku bi vojsku porazio s lahkoćom. U tim povodima, u tim ratovima, zovem i tako, zarobio je čovjeka koji se zvao Nufejl, a on je bio iz plemena Hatham. Njega nije ubio iz jednog razloga, da mu pokaže brži i lakši put do Mekke, što je Nufejl uradio. Kad je došao pred samu Meku, vojska Ebrehe je zarobila ogromno stado kamila, deva, među kojima je bilo i 200 deva poglavara Mekke, Abdul Mutaliba. A ko je bio Abdul Mutalib? Djed Allahovog poslanika. Bio poglavar Mekke, Kurejšija. Zarobio je 200 tih deva. Kada se približili još Mekke, plemena, Hudejl, Kinane, Kurejš i druga plemena, izašli su da se suprotstavi Ebrehi njegovoj vojsci. Međutim, kada su vidjeli 60.000 vojnika, kada su vidjeli slonove na čelu vojske, samo se vratili u Meku. Su imali snage da se suprotstavi toj ogromnoj vojsci. Pošto Ebraha nije poznao arapski jezik, između Ebrehe i autora Kurejšije, poglavara Kurejšija, trebao je da ima prevodioc. Pa je on poslao svog izaslanika do Kurejšija i rekao im: ja ne želim da prolijevam krv, niti imam potrebe za tim. Ja sam došao da srušim Kjabu
i ko mi se ne suprostavi, neću ga ne napasti. Zato me puste da isruši. Oholio se. Dolazi da sruši Allahovu kuću. S tolikim brojem iz Jemena do Mekke, tolika razdaljina. To su mjeseci putovanja, ali nije odustaje od svog cilja, od svoje oholosti, od svog ponosa. Želi da sruši Allahovu kuću. Bejtullah. Abdul Mutalib, kao poglavar Kurejšija, odlazi u njegov šator. Pošto je između njih dvojice bio prevodioc. Kaže mu za prevodioca šta želi Abdul Mutalib, šta želi od mene. Kaže Abdul Mutalib, prije nego što je to se desilo, Abraha je sjedio na prijestolju. Kad je Abdul Mutalib ušao u njegov šator, ponudio mu da sjedne pored njega, međutim odbija i sjeda na hasoru ispred prijestolja. Kad ga je Abraha vidio, zadivio se njegovim izgledom. Znamo da je Allahov poslanik najljepši bio među njima. A Abdul Mutalib njegov djed. Kaže, kad ga je vidio Abraha, zadivio se njegovim izgledom. I stišao sa prijestolja i sjeo pored njega na hasoru. I kaže za prevodioca šta želi od mene. Kaže Abdul Mutalib, želim da mi vratiš mojih 200 deva što si ti i tvoja vojska usijeli. Kaže Abraha, naljuti se, ustade. Kaže, kada si ušao, zadivio sam se tobom. Ali kada si zatražio od mene 200 deva, kaže, nestalo je tog divljenja. Došao sam da srušim Kjabu, kuću i svjetinu tvojih djedova. Kaže, ti od mene tražiš svoje deve, kamene. Kaže Abdul Mutalib, iako je bio mušrik, kaže, ena rabbul ibli, ja sam vlasnik ovih kamila, gospodar ovih kamila, u mom su vlasništvu. A Kjaba ima svog gospodara koji će je zaštititi. Kaže, neće, kaže, on zaštititi. Što? Ogroman broj vojske, ispred su slonovi. Kaže, neće od mene zaštititi. Kaže, Abdul Mutalib, to je između tebe i njenog gospodara. Odmah nakon ovog razgovora trči Abdul Mutalib, vraća se do svog plemena, do Kurejšija i govori, dolazi Abraha i nemoj da se ko suprostavi, nego bježmo na brda. Bježmo na brda. Dolazi Abraha da sruši Kjabu sa ogromnim brojem vojske. Dok su svi počeli da trče prema brdima i bježe prema brdima, doveći uzvišenom Allahu, a bili mušnici, znaju da je Allah kadar, da sve može, kad samo kaže kun fe kun, budi ono budi. Iako su bili mušnici, vjeruju da Allah kadar, da učini sve. Svi trče prema brdu i penju se prema brdima. Abdul Mutalib se drži kod Kjabe, okrtača i moli Allah da spasi svoju kuću od Abraha i njegove vojske. A zatim se pridružuje stanovnicima svojim na brdu. Odakle posmatraju dolazak Abraha i njegove vojske. Ulazi Abraha. Na čelu vojske je bio Mahmud, najveći slon, kojeg je Abraha zvao Mahmud. Priskače iz redova vojske ko? Nufejl, kojeg je Abraha zarobio. Priskače do slona i hvata za njegovo uho i kaže ubruk ja Mahmud. Lezi Mahmud. Lezi Mahmud. Evo irđa min hajsu džid. Ili se vratio dakle si došao. Fenna hada haramullah. Ovo je doista Allahova sveta zemlja, sveti hram. Poslije riječi Nufejl pobježe i pridruži se stanovnicima Mekke na brdima. Odakle posmatra dolazak Abrahe, slonova i vojske da sruši Allahovu kuću sa lica zemlje.
Nakon ovih riječi, slon, životinja, se zakova za zemlju. Kad bi ga god vukli, udarali u pravcu Kjabe, odbijao bi. Kad bi ga povukli desno, lijevo, išao bi u pravcu Jemena, u pravcu Palestine, išao bi. Slušao bi nared. Ali kad bi ga okrenuli u pravcu Kjabe, zakovao bi se za zemlju. Udarajući ga. Galamili su na njega, ali ne bi se pomirao. Kako su bili u tom trenutku zaokupirani sa slonom, odjednom se smrači nebo. Ebraha i njegova vojska usmjeriše svoje poglede prema nebu. I u strahu gledajući šta im se dešava. Počeje da pada kiša, ali ne obična kiša. Kiša od pečene gline, sidđil, jato ptica je zamračilo nebo iznad njih i počelo da ih gađa. Svaka kamen, sidđil koji bi pogađao, probušio bi ga. Probušio bi ga. Svaka ptica je nosila u svom kljunu zrno, sidđil, kamen od pečene gline u svojim kandžama po dva i ispuštala bi na nevjernike, na Abrahu i nevjernike. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة فجعلهم كعصف مأكول. Gađala je svakog nevjernika. Kad bi ga pogodila, mufesiri kažu, odmah bi ga probušila. Kao metak, zrno metka. Allah dade da većina vojske tako umri. Kad bi ga pogodilo, odmah bi ga probušilo. Dok jedan mali dio vojske uspio se da spasi, a među njima je Abraha. Ali Allah dade da ih zadesi bolest, dok su se vratili do Jemena. Bolest koja je razjedala njihova tijela, njihove kosti. Tako da je Abraha pre svoju smrt vidio svoje srce kako kuca u razjedenim prsima. A to je Allah ostavio u životu da prenesu događaj koji im se dogodio onda kada su htjeli da sruši Allahove svjetinje, Allahovu kuću. Alam tara kejfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Zar nisi vidio, zar nisi čuo šta je Allah učinio sa vlasnicima slona? I kako je spasio svoju kuću, tako Allah dželešanu spasi Kjabu od Ebrahe i njegove vojske i kaže وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. I onome ko u njemu bilo kakvo nasilje učini, to jest u haremu, da ćemo da proživi tešku patnju. I Allah dželešanu na drugom mjestu kaže أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا. Zar ne vidiš kako smo harem, Kjabu, učinili sigurnim mjestom, dok se oko njih sve drugo svađaju, oko njih otimak i pljačka. U ovoj suri Allah dželešanu
je spasio mušrike od kršćana. Nije zato da bi se reklo da su mušrici na boljem stepenu od kršćana. Kako će i biti kad ovi obožavaju mimo Allaha još druga božanstva i vjeruju druga božanstva. Kršćani su ehlul kitabije, ali su promijenili svoje vjerovanje i ono što im je objavljeno u Tevratu i Inđilu, kako Allah Đelešanu kaže, ono što im se svidlo ostavljali su, a ono što im nije odgovaralo mijenjali su, brisali. Nije nego je spasio svoju kuću i Kjabu, pa makar oko nje bili i mušrici. Ali ovaj događaj je veliki značaj za Meku i za stanovnike Mekke. Uzdigao je Meku i stanovnike Mekke na veliku važnost i značaj za druga mjesta ovim događajima. Tako iz istog razloga, ovim događajima, ovo što je spasio mušrike i Meku, svoju kuću, Kjabu, od kršćana, jeste iz jednog posebnog razloga zato što nakon ovog događaja samo 55 dana rađa se najodabreniji Ademov potomak, posljednji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rađa se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jer Allah zna ono što mi nismo znali i što mi ne znamo. Zna Allah da će dolaskom Muhammeda pleme Kurejš u Meku, da će svi ti stanovnici postati muslimani poslije. I da će se iz tog mjesta proširiti islam u sve druge dijelove svijeta. To Allah Đelešanu kaže kada su počeli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ismijavati i ulažu tjerivati i kada nisu htjeli da vjeruju da je on poslanik i kada nisu htjeli da vjeruju u Kur'an, objavljuje mu ovu Kur'ansku suru kako bi utvrstio njegovo vjerovanje i vjerovanje vjernika koji su bili s njim. Zašto? Kada im kaže Alam tara kejfe fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Zar niste vi, Kurejši, reci Muhammede, zar niste vi vidjeli svojim očima šta je Allah Đelešanu uradio sa stanovnicima, vlasnicima slona? Zar niste to svojim očima vidjeli? Reci Muhammede, svi se sjećaju tog događaja i svi su ga vidjeli svojim očima. Zar niste tada svjedočili da je Allah kadar da uradi šta on god poželi, samo zato kaže kun, budi ono budi. Reci Muhammede, zar niste svjedočili taj događaj kada su ga počeli da ismijavaju? Reci Muhammede, zar Allah nije kadar da i njih uništi kao što je uništio vlasnike slona? Ako neće da vjeruju u Kur'an, u Islam, zar se ne sjećaju ono što je Allah uradio sa vlasnicima slona? Pa smo vidjeli kako uništava svakog onog ko se oholi, koji prkosi Allahove vjeri. Pa Allah Đelešanu mu kaže Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Zar nismo njihove spletke usmjerili protiv njih sami? Zar nismo mi njihove spletke usmjerili protiv njih sami? Ukoliko to znači, ukoliko se inatiš, koliko se oholiš, bez obzira koju silu imao, koju vlast imao, znaj da će te Allah poniziti. Kao što je ponizio i Ebrahu i vlasnike slona,
kada su oni svakog pobjeđivali, svaku pobjedu uspijevali da pobjedi, ponizio ih je onda kada su najviše priželjkivali šta pobjedu. Tada ih ponizio. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ I na njih poslao ptice u jatima. U jatima ptice poslao. تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ koji su ih gađali pečenom glinom siđil. Da bi sljedeće generacije uzeli pouku i svako onaj koji se ovali, koji se inati naredbi uzvišenog Allaha. Drugo, trebamo da razmišljamo o kuranskim ajetima kako bi izvukli pouku, jer mnogi su se inatili i oholili, što nam Kur'an tu ispominje prijašnji narodi Musa alejhi selam, Ad, Semud, svi se oholili. Ali iščitavanjem kuranskog ajeta vidimo kako im je kraj skončao i kako su njihovi završetci bili. Zato Allah dželešanu kaže: Kitabun anzalnahu ilajka mubarak liyadabbaru ajatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Knjigu koju ti objavljujemo je blagoslovljena. Blagoslovljena. Da bi oni o riječima njezinim razmišljali i da bi oni koji su razumom obdareni pouku uzimali. Znači to nam je obaveza. Mušrici su vjerovali u Allaha. Ali zašto će biti u džehennemu? Je li dovoljno reći ja vjerujem i raditi onda što ti duša nalaže? Nije. Nego pored toga što vjerujemo u Allaha, ne smijemo mu pripisivati druga. Nema drugog božanstva mimo Allaha. I drugo da bi uspjeli jeste da izvršavamo njegove naredbe i da se klonimo njegovih zabrana. Kako bi uspjeli i kako ne bi bili u redovima s mušricima. Kad je u pitanju opstanak vjeri, vidimo kako Allah dželešanu tada šalje svoju vojsku. Kada nema drugog izlaza. Šalje zemljotrese, poplave, vjetrove, bolesti, insekte, viruse, ptice, kao što je poslao na vlasnike slona. Koliko god mislio da ćeš uspjeti pobijediti, koliko god ovi neprijatelji Islama u našim očima izgledaju da će ih pobijediti i uspjeti, znaj da će i Allah poniziti. Kao što je ponizio i uništio vlasnike slona i sve drugi narode. I svakog onog ko naumi da ponizi muslimana, znaj da te Allah vidi. Znaj da ćeš odgovarati za to. Pogledajte jedna poruka iz ovog kazivanja. Nemojmo dozvoliti sebi da slon, životinja, bude bolja od nas. I da ima više saznanja o svom gospodaru od nas. Kada je Nufejl rekao ubruk, lezi. Ti si doista u svijetu Allahovi zemlji. Odmah je poslušao. Pomakio se nije. Oglušio se o naredbi nevjernika koji smo naređivali da sruši. Zato mi, svako od nas,
kada mu se nešto naredi, a to nešto ezijeti Allahovu vjeru ili sljedbenike Islama, Allahovog poslanika, na nama je da to odmah odbijemo i da budemo kao onaj slon. Da odmah odbijemo njihove naredbe. Jer ne znamo naš mali gest gdje će završiti. I ko će te vidjeti? Pa isto postupiti onako kako si ti postupio, da to postane sunnet u jednom narodu, pa ti sve dok oni to rade idu grijesi na tvoj kant, iako su umrli. A isto tako ako uradiš sunnet hasane, pa drugi lijep sunnet, lijep običaj, pa drugi ga radi iditi, sve se lako, bio i mrtav, idu ti se lako. Molim Allaha Đalešanu da nas uputi učvrsti na pravom putu, da ne budemo od onih koji prkose Allahu, njegovu poslaniku, da budemo skupini koji Allah voli i njegov poslanik i oni koji voli Allaha i njegovog poslanika. Da nam Allah Đalešanu oprosti, ukabuli